Bilo je prijepora iz razloga što se oporba ne slaže oko činjenice da bi osoba koja je duboko inkriminirana, pogotovo u sektoru energetike, da bi trebala postati viceguverner i na kraju i guverner, zato što smatramo da je ovo samo put koji se zapravo, kojim se kroči i priprema gospodina Ćorića da postane guverner Narodne banke. Ne smatramo da nas takva osoba može zastupati u Frankfurtu i to se može vidjeti po njegovim rezultatima iz energetike, gdje je za vrijeme njegove vladavine je došlo do mađarizacije energetskog sustava. Napravljene su određene hidrocentrale koje rade poplave, koje su opasne za živote ljudi. Ništa nije napravljeno po pitanju hidrocentrale Kosinj, ništa nije napravljeno po pitanju hidrocentrale Lešće, a sve se to odražava na većim cijenama energenata i naši ljudi, nažalost, su u potpunoj ovisnosti o energetici u Mađarskoj, što se vidi iz plinovoda i dalekovoda gdje smo spojeni sa tom zemljom. Mi ne pripisujemo zasluge gospodinu Ćoriću za LNG iz razloga što je prvi ministar sa svojim tajnikom bio zapravo Slaven Dobrović, koji je u Europskoj komisiji dobio odobrenje za izgradnju LNG-a i s njime na tom sastanku bio gospodin Čigotić. Ono što je glavni argument, vladajućih bio jest nominalne zapravo dezignacije gospodina Ćorića, što nitko ne osporava da je gospodin Ćorić magistrirao i doktorirao na ekonomskom fakultetu na polju monetarne ekonomije, međutim njegovi rezultati, optužbe njegovih najbližih suradnika i njegovi rezultati u polju energetike smatramo da nisu dostatni da vrši poziciju i da služi na poziciji viceguvernera, odnosno kasnije na poziciji guvernera HNB-a. Pa mislim da je ova situacija bila zapravo upozorenje i da će policija biti puno spremnija za sutrašnji derbi. I mi bismo svi voljeli zapravo da taj derbi između Hajduka i Rijeke, koji je poznat, da zapravo pobjedi nogomet i da ne bude izgreda na stadionu, nego da bude pjesme, da bude dobrog nogometa i da se završi ova nogometna sezona i da se nogometne momčadi počnu pripremati za Europu, gdje će nas onda zastupati po nogometnim znanjima, a što manje po ovakvim situacijama koje smo gledali na autocesti. Kako gledate na ovaj prijedlog SDP-a za saslušanje ministra Beroša? Ma, gospodin Beroš je već ranije trebao istupiti, dakle postoje minimalno dvije afere u kojima je gospodin Beroš. Govorimo prije svega o njegovom kolegi, fotografu koji ga je fotografirao za vrijeme kampanje. Nekoliko miliona kuna mu je isplaćeno, a s druge strane po tržišnoj cijeni je bolnici Sestre Milosrdnice plaćen je stroj koji ne vrijedi toliko. Prema tome sve je to povezano na gospodina Beroša. Nadalje imamo i sam COVID koji još uvijek nije razriješen. Događale su se nabavke koje su išle mimo javne nabave. Također mi imamo veo tajnosti oko nabave COVID opreme, što je dodatno dovelo do povećanja troškova u zdravstvu, a tad su, sjetimo se, bolnice kao takve bile zatvorene. Prema tome, to su veliki upitnici i gospodin Beriš kao takav ne bi trebao biti ministar zdravstva. Ovih dana prvim ugostiteljima stigle su rješenja prema kojima državi nema PDV-a u goleme iznose. U kako gledate na taj potez ministra Marića? Pa možemo to možda povezati sa ulaskom u eurozonu, kada treba poboljšati zapravo financijske izvještaje, gdje će se dodatno sad opterećivati ugostitelji i poduzetnici kako bi deficit prema eurozoni bio što manji. Ono što ne vidimo, primjerice, empatiju samog ministarstva, odnosno ministra financija, da se tim obrtnicima i poduzetnicima smanji porez. Sjetimo se samo, odnosno PDV, sjetimo se samo da je Hrvatska ima najveći PDV u cijelom Mediteranu i samo time smo nekonkurentni po cijenama i po proizvodima.